Posle dužeg vremena u radu opštinske skupštine desilo se da jedna odbornička grupa predloži da se sa dnevnog reda skine jedna tačka. A također karakteristika ove sednice i debata i rasprava o pojedinim tačkama dnevnog reda. Odluka o rebalansu budžeta je usvojena većinom glasova. Ukupni prihodi i primanja planirani su u iznosu 1.943.146.914 dinara, što je za 9,8% veći u odnosu na dosad planirana sredstva. Ukupni rashodi su povećani za oko 175 miliona, što je povećanje od oko 10%. Prema izmenama programa građevinskog zemljišta, ukupna cifra nije promenjena i dalje iznosi 492 miliona dinara, ali su unutar programa izmenjene određene apropriacije. Javno-komunalno preduzeće Raška i javno-komunalno preduzeće Putevi Raška završili su prvo tromesečje ove godine sa pozitivnim poslovnim prihodima. Za rad javno-komunalnog preduzeća Raška karakteristično je da su u zimskom periodu bavilo tekućim održavanjem u kome nije bilo značajnijih problema, niti u vodosnabdevanju, niti u održavanju komunalne higijene, a nije bilo nikakvih investicionih aktivnosti. Pozitivan je rezultat periodična dobit u iznosu od 7 miliona dinara, ali je negativno to što je evidentan rast troškova i da je gotovo izvesno da će se ta tendencija i nastaviti. Javno-komunalno preduzeće Raška je u prva tri meseca ostvarilo bruto dobit od 21 milion dinara, a u odnosu na plan najviše uslovno rešeno viška ostvareno je u prihodima parking servisa. Karakteristika rada bilo je održavanje lokalnih puteva u zimskom periodu, posebno dosta posla, zbog velike količine snega bilo je na području turističkog centra Kopaonik. Centar za socijalni rad Raška vršio u prethodnoj godini javno ovlašćenje na osnovu zakona i odluke opštine Raška, a započet je i novi projekat Gradimo i radimo za inkluzivnu Rašku, čija je vrednost 796.100 evra, a koje se najvećim delom finansira iz sredstava donatora, a delom iz budžeta opštine Raška. Najviše vremena i pažnje na sednici Skupštine opštine Raška izazvao je predlog odluke o uspostavljanju međuopštinske saradnje u oblasti upravljanja otpadom opštine Raška, grada Novog Pazara i opštine Tutin. Na početku sednice opštinski klub SPS-JS predložio je da se zbog slabe pripremljenosti ova tačka skine sa dnevnog reda. Odlukom većine odbornika o njoj se ipak raspravljalo. Odbornici iz redova Socijalističke partije Srbije su bili mišljenja da javnost nije dovoljno upoznata sa ovim projektom, da treba održati javnu raspravu, izraditi odgovarajuće studije i na kraju ne dozvoliti da se takav objekat gradi na teritoriji opštine Raška, već na području grada Novog Pazara, jer se tu sakuplja i najviše smeća. Zamenik predsjednika opštine Đorđe Gogić i pomoćnica predsjednika opštine Danica Pavlović, kao i predsjednica Skupštine opštine Mirina Skorić, pokazali su da ukažu javnosti, ali i prisutnim odbornicima da je ovo samo početni korak u realizaciji projekta koji će finansirati Evropska unija i Ministarstvo za zaštitu životne sredine Republike Srbije. Da će biti ispunjene sve procedure i ekološki standardi, jer Evropska unija u suprotnom neće odobriti sredstva za realizaciju, a da će od realizacije projekta opština Raška imati samo koristi, i to ne samo u očuvanju životne sredine, nego i finansijske. Opštinski štab za vanredne situacije u prethodnoj godini održao 11 sednica, 4 redovne i 7 vanrednih. Vanredne sednice su uglavnom bile posvećene situaciji uslovljenom korona pandemijom, ali u dva slučaja elementarnim nepogodama. Dečijem vrtiću Veselo detinjstvo u Raški date su na korišćenje i upravljanje određene nepokretnosti u prostorijama škole u Milatkoviću i Rvatima. Donete su i odluke o pribavljanju zemljišta radi proširenja groblja u Raški, Supnju i Baljevcu. Odbornici su na 17. sednici doneli desetak drugih odluka iz oblasti uređenja i korišćenja poljoprivrednog i građevinskog zemljišta. U nastavku priloga slušamo i osvrt predsjednice Skupštine opštine na najvažnije teme sa današnje sednice. Od 35 odbornika na početku Skupštine je prisutno 32, ali tokom Skupštine smo spali na 30 odbornika, znači 18. sednica 9. odborničkog saziva. Na dnevnom redu se našla 26 tačaka. Skupština protekla po meni konstruktivna, zato što je bilo i debate, ali do toga ćemo doći. Nešto što bih odvojila od tačaka, to je predlog odluke o prvom rebalansu budžeta opštine Raška. Ukupno planirani prihodi iznose oko 1.943 miliona, povećanje
za otprilike 160 miliona ili 9,7%. 70 miliona je povećanje za izgradnju stanove romske populacije, 40 miliona za knjige i prevoz učenika, naravno 20 miliona, kao što je obećao predsednik opštine Raška, je za besplatne udžbenike za osnovce za narednu školsku godinu. Ima tu još povećanja, oko 15 miliona je povećanje za struju zbog poskupljenja struje korisnicima i ostalo. Takođe, uz rebalans išao nam i program uređivanja građevinskog zemljišta za 2022. godinu, nešto što bi rekli da je ostala ista cifra od 492 miliona. Gde je došlo do debate, to je predlog odluke uspostavljanja međuopštinske saradnje u oblasti upravljanja otpadom opštine Raška, grada Novog Pazara i opštine Tutin. Imajući u vidu da ove tri lokalne samouprave odlažu otpad na nesanitarnim deponijama, kao i prostornu povezanost opštine Raška, grada Novog Pazara i opštine Tutin, postoji potreba za zajedničko rešavanje problema upravljanja komunalnim otpadom i formiranje regionalnog centra za upravljanje otpadom. Regionalnim povezivanjem postižu se i sledeći ciljevi, to jest upravljanje otpadom po standardima Evropske unije, kontrolisano odlaganje, ukupno niži troškovi, zaštite i očuvanje životne sredine, što je vrlo bitno reći, mogućnost ostvarivanja dobiti kroz prodaju sekundarnih sirovina i nešto što je, možemo reći, manje bitno na osnovu svega ovoga što donosimo, to je veća zaposlenost u regionu. Ovo je prva faza u realizaciji projekta i donošenja ovih odluka. Mi uspostavljamo tek saradnju sa gradom Novim Pazarom, opštinom Tutin u oblasti upravljanja otpadom i stvaramo uslove za realizaciju daljih aktivnosti u projektu. Nešto što je vrlo bitno i tu se vodila debata, meni je drago što se vodila debata i neki odbornici su i u pravu, možda što se nije ranije izašlo pred građane opštine Raška radi pojašnjenja kompletne procedure i ovog dana što mi usvajamo. To je neinformisanost građana opštine Raška, znači ovo je ulazak u samu proceduru i prvu fazu u realizaciji projekta donošenje bilo kakvih odluka i ulaženje u projektu ovog formiranja regionalnog centra, ali je pod pokroviteljstvom Evropske unije, što znači da svi standardi moraju biti ispunjeni, a znamo da Evropska unija najviše se zalaže za zaštitu životne sredine. Bila je debata što se tiče odbornika, da li će to ugroziti meštane sela gde je otpad, da li će to štetiti opštini Raška, da li ćemo mi postati opština namenjena za otpad opštine Tutin i grada Novog Pazara. Mora se znati da je grad Kraljevo u ovu proceduru ušao još 2016. godine, ali zbog neispunjavanja svih tih procedura i standarda još nije došlo do realizacije i pravljenja tog regionalnog centra. Tako da donela se odluka da svaki odbornik za sebe javno izglasa, da stane iza, to su tražili odbornici Socijalističke partije Srbije. Mislim da je dosta skupština ličila na jednu političku pozornicu, što ja nisam htela da dozvolim. Naravno da treba postaviti debat o ovako bitnoj temi i da se građani bolje upoznaju, a kako će nego kroz skupštinu. Opet naglašavam, trebalo je možda doći i pre toga, ali nam je načelnik opštinske uprave i rekao da je u proceduri samoj postojeći i javna rasprava i sve, tako da u samoj toj proceduri neće se izostaviti ta javna rasprava koja nalaže. Ja se opet nadam i želim da nadam da mi imamo veliki problem, opština Raška ima veliki problem sa otpadom, pogotovo otpadom koji nam dolazi iz Novog Pazara, tako da sa ovim želim da verujem da opština Raška može ići samo napred, da može biti jedan centar gde će se voditi računa o zaštiti životne sredine, gde ćemo biti u stvari centar ekologije, a ne otpada, jer da ne verujem u sve to, ne bih ni glasala danas za ovo. Neki su čak i odlazili da vide u Subotici kako izgleda taj regionalni centar i nisam se uverila lično, ali želela sam da na ovoj skupštini prikažemo i fotografije svega toga kako će izgledati, isto kao što je postojala sumnja za
za fabriku prečišćavanja otpadnih voda. Normalno da postoji sumnja i za ovo, ali verujem, velika su novčana sredstva, velika su tehnička sredstva, oko 150 miliona evra će se uložiti u našu opštinu, tako da ja verujem da mi nećemo biti, kao što je jedan odbornik rekao, batnik, već stvarno da ćemo biti jedan regionalni centar baš za zaštitu životne sredine i očuvanje ekologije za ceo ovaj kraj ovde. Poštujem svačije mišljenja, ali ne želim da ovako bitne teme u Skupštini opštine Raška bude cilj samo dobijanje lakih političkih poena, već stvarno rešavanje jednog od ključnih problema u našoj opštini. Od ostalih tema možemo staviti razmatranje izveštaja o radu Centra za socijalni rad i nešto što smo usvojili na ovoj skupštini, to je predlog razrešenja i imenovanja predsednika i članova nadzornog odbora javnog komunalnog preduzeća. Nadam se da će svaka narodna skupština i dalje biti konstruktivna i sve u interesu građana.